Dobar dan svima. Poštovana zamenice gradonačelnika, poštovani predsjedniče Skupštine, dame i gospodo odbornici, svi ostali prisutni, pred vama je dakle predlog odluke o budžetu grada Zaječara za 2019. godinu sa kadrovskim planom gradske uprave. I moram od samog početka, pošto je ovo veoma važan dokument koji se donosi na Skupštini, da kažem da je shodno zakonu o budžetskom sistemu, zakonu o lokalnoj samoupravi i statutu grada, moguće, odnosno zakonski je moguće da se donese odluka o budžetu grada Zaječara za 2019. godinu sa kadrovskim planom. Pre nego što krenem sa izlaganjem u ukupnim prihodima i rashodima, ja ću prvo reći koliko su ukupni prihodi i primanja, koji su uravnoteženi sa ukupnim rashodima i izdacima za 2019. godinu i oni iznose 3.878.476.714,77 dinara. Toliki su i rashodi i izdaci, s tim što smo u ovoj godini predvideli smo da imamo 742.097.709,00 dinara iz viška prihoda. Želela bih samo da vas upoznam kakav je i koje su procedure bile u vezi donošenja i izrade prvonacrta odluke o budžetu, a kasnije posle toga i predloga odluke o budžetu koje je sada pred vama, pored odbornicima i odbornicama koje će se glasati za ovaj predlog. Znači, Zakon o budžetskom sistemu je propisan budžetski kalendar kada se usvaja budžet. Lokalni organ uprave nadležan za finansije u propisanom roku je dužan da izradi nacrt odluke o budžetu grada Zaječara, u ovom slučaju za 2019. godinu. U skladu sa Zakonom o budžetskom sistemu, svi budžetski korisnici od donošenja Zakona o budžetu Republike Srbije i odluke o budžetima lokalne vlasti za 2015. godinu iskazuju svoj budžet na programski način, kako je urađen i ovaj za 2019. godinu, i ima 17 programa uvršćeni u odluku o budžetu za 2019. godinu. Priprema i donošenje budžeta grada Zaječara za 2019. godinu vršena je na osnovu uputstva za pripremu odluke o budžetu lokalne vlasti za 2019. godinu sa projekcijama za 2020. i 2021. godinu grada Zaječara, koja je dobijena od Ministarstva finansija 5. novembra 2018. godine, što znači da se znatno kasnilo sa budžetskom procedurom u odnosu na budžetski kalendar predviđen zakonom. S obzirom da Ministarstvo finansija nije dostavilo uputstvo za pripremu budžeta odluke lokalne vlasti za 2019. godinu u propisanom roku 5. jula, Odeljenje za finansije je krajem jula prosledilo uputstvo za pripremu budžeta svim direktnim i indirektnim korisnicima na osnovu prošlogodišnjeg uputstva uputstvo Ministarstva finansija koje je sadržalo i projekcije za 2019. i 2020. godinu. Nakon dobijenog uputstva 5. novembra Odeljenje za finansije dopunilo svoje uputstvo i dostavilo je novo uputstvo direktnim i indirektnim korisnicima za pripremu budžeta za 2019. godinu. Takođe smo na sastanku radne grupe za izradu odluke o budžetu grada Zaječara razmatrane su smernice, razgovaralo se o kapitalnim investicijama koje su postavljene na sajtu grada, gde su građani mogli da se upoznaju sa istim i isto da predlože nove investicije koje treba da se uvrste u budžet. I moram reći da je na sajtu grada bilo za kapitalne investicije koje su, 42 kapitalne investicije su bile na sajtu grada predložene, glasalo je negde oko 900 građana, tačnije 850 glasača, i najviše je dobilo 25,91% rekonstrukcija škole Jelena Majstorović sa muzičkom školom Stevan Mokranjac i pozorištem, zatim 16,53% je dobila rekonstrukcija srednjoškolskog centra sa natkrivanjem košarkaškog igrališta, 12,23%
54%, rekonstrukcije ulice Ivana Milutinovića, zatim 7,74 rekonstrukcija i dogradnja bolnici i doma zdravlja i tako dalje. Neću čitati, sve su o padajućim procentima. Znači, nakon toga se pristupilo, kad je dobijeno novo uputstvo i dobijeni su svi finansijski planovi od naših direktnih i indirektnih korisnika, izrada u potpunosti nacrta odluke o budžetu za 2019. godinu grada Zaječara, gde smo uvrstili i sve preporuke koje je ministarstvo dalo, a preporuke su i kod povećanja plata za službenike koji su zaposleni u lokalnim samoupravama i mesnim zajednicama za 7%, ustanove socijalne zaštite za 9%, predškolske ustanove za 7%, ostale službe za 7%. Takođe, moram reći da će ovoga puta, kako smo dobili i od državne revizije, da će ovoga puta se strogo kontrolisati plate i maksimalan broj zaposlenih u lokalnim samoupravama. Ovaj budžet takođe sadrži i rodno odgovorno budžetiranje, jer nam je zakonom predviđeno da do 2020. godine uvrstimo u naše budžete postupno uvođenje rodno odgovornog budžetiranja, tako da smo mi i ove 2019. godine već objavili na sajtu plan i program rodno odgovornog budžetiranja, gde smo uvrstili naše indirektne korisnike, pre svega jedan deo iz direktnog korisnika, lokalni ekonomski razvoj, osnovno i srednje obrazovanje, socijalnu zaštitu, razvoj sporta i omladine. Takođe moram reći i da kažem u saglasnosti sa rukovodstvom i načelnikom gradske uprave, sa svojim kolegama koji rade na pripremi budžeta, mi ovoga puta nije samo cilj finansije da rade, nego je cilj da se svi uključe u programski budžet, tako da su se u izradi programa, programskih aktivnosti, indikatora i ciljeva uključili i druge službe i predložile su, tako da će od ove godine državna revizija i eksterna revizija, naravno ako ne bude državne, kontrolisati i ciljevi i indikatore, gde smo naveli i lica koja su odgovorna, tako da nam je ovoga puta to dosta oduzelo vremena, jer su ciljevi indikatori do prošle godine mogli da budu u obrazloženju, od ove godine su u okviru odluke o budžetu. I na kraju da kažem da smo ispoštovali sve procedure, da je znači odrađen u programske aktivnosti, funkcije smo sve koje su dozvoljene, znači po funkcionalnim metodama, po ekonomskoj klasifikaciji uvrstili sve ono i po izvorima finansiranja. Sada ću reći da nam je budžet za 2019. godinu, znači kao što sam navela, iz svih izvora je 3.878.476.714,77 dinara, što je najbitnije za nas. Izvorni prihodi, odnosno 0,1 prihodi su 0,1 prihodi iz budžeta su 2.593.410.484,66 dinara. Od toga, od ovih 2 milijarde, izvorni prihodi, gde ulaze porez na imovinu fizičkih i pravnih lica, očekujemo 452.710.000 dinara, znači najveće učešće imaju porez na imovinu pravnih i fizičkih lica, a ukupni izvorni prihodi se očekuju sa 452.710.000 dinara ili 17%. Ustupljeni prihodi su planirani u iznosu od 1.030.970.000 dinara i učestvuju sa 40%. Transferna sredstva očekujemo sa 874.030.484,66 dinara, odnosno 34%, i primanje od nefinansijske imovine su 235.000 dinara.
miliona dinara, odnosno 9%. Od ovih transfernih sredstava očekujemo pomoć Republike i u 2019. godini od 585 miliona 676 hiljade 208,66 dinara, a redovni nenamenski transfer očekujemo u istom iznosu kao i ove godine, koji će biti 288 miliona 354 hiljade 276 dinara. Znači, možemo analizirati i dalje i po programima koji su dati u okviru odluke u članu 2, gde se vidi koji su programi kako zastupljeni. Ja neću čitati jer ih vi ovde imate ispred sebe. Takođe smo dali kapitalne investicije u članu 4, detaljno za svaki program iz kog izvora se finansira. Ja sam neke programe pročitala, neke su investicije i uvrštene koje su bile u 2018. godine započete, a nisu do kraja izmirene svi finansijske obaveze, a neki su naravno uvedeni i novi. Što se rashodnog dela, rashode i izdataka tiče, ja ću samo navesti u jednom delu da se za rashode, tekuće rashode, izdvajaju sredstva pre svega za rashode za zaposlene 11,98%, odnosno 464 miliona 480 hiljade 840 dinara, korišćenje roba i usluga, to su one osnovne robe i usluge na 4.2, to su struja, pretplate, razne usluge, ugovori koji se zaključuju, to je 33,22%. Otplata kamata i prateći troškovi zaduživanja su 1,4%, odnosno 54 miliona 479 hiljade 694 hiljade dinara. Subvencije smo za 2019. planirali od 175 miliona i 500 hiljade dinara, odnosno 4,52%. Donacije, dotacije i transferi, to su osnovne srednje škole i centar za socijalni rad, 9,89% ili 383 miliona 493 hiljade dinara. Socijalno osiguranje i socijalna zaštita je 35 miliona 360 hiljade dinara ili 0,91%. Ostali rashodi su 7,44% ili 288 miliona 708 hiljade i 500 dinara. Ovoga puta smo za stalnu i tekuću rezervu opredelili 70 miliona dinara. I što se ovog dela tekuće i stalne nismo je u maksimalnom iznosu uvrstili, znači 10 miliona je za stalnu, a 60 miliona je za tekuću budžetsku rezervu, koja može biti 0,4% od ukupnih prihod planirana, mi smo je planirali nešto manje. Izdaci za nefinansijsku imovinu, ovde smo za kapitalne investicije, investicije, nabavku mašine i opreme, predvidjeli 1.033.702.000 dinara ili 26,65%. Vi znate da grad Zaječar ima obavezu za dva kredita i za otplatu glavnice imamo obavezu, odnosno predvidjeli smo 54.696.500 dinara, 1,41%. Takođe moram vam reći da je ovaj budžet urađen u novom programu i da on sada sadrži i sve finansijske planove svih naših korisnika na četvrtom nivou konta i to je jedna novina. Možda smo jedni od manjih broj gradova koji sa ovim finansijskim planovima ulaze za sve korisnike, znači za sve škole, za sve mesne zajednice, za naše sve direktne korisnike i sve indirektne korisnike. Takođe moram reći da smo za 2019. godinu ukinuli račun od 2019. godine za turističku organizaciju, račun sopstvenih prihoda. Svi prihodi koji se budu ostvarili ići će kroz naše uplatne račune, to jest kroz budžet, a za ostale korisnike koji su sada kultura još ima te sopstvene prihode, vidjet ćemo narednih godina da li ćemo imati potrebu da i njih ukidamo i da i oni idu kroz budžet, to ćemo naknadno se dogovarati. Ja sam, evo toliko, sve drugo je dato, znači u budžetu tu smo da odgovorimo ako imate nekih pitanja i primedbi. Jeste da je budžet ogroman, što kažem.